Na programu slede vesti Radio televizije Stara Pazova. Potpredsednik vlade Srbije i ministar financija Siniša Mali i predsednik Komiteta komunističke partije Kine grada Ningboa Peng Jiesue razgovarali su danas o odnosima dve zemlje i zajednički ocenili da oni nikada nisu bili bolji, te da Srbiju i Kinu vezuju čelično prijateljstvo i dobra ekonomska saradnja. Odnosi dve zemlje nikada nisu bili bolji i bazirani su na, pre svega, dobroj ekonomskoj saradnji. Srpski narod ne zaboravlja pomoć Kine u teškim vremenima tokom pandemije koronavirusa, a naša saradnja raste iz godine u godinu i sada već imamo i direktan let do Kine, rekao je Mali. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić danas je u prisustvu premijera Srbije i Severne Makedonije Ane Brnabić i Dimitra Kovačevskog sa makedonskim kolegom Blagojem Bučvarskim potpisao memorandum o izgradnji brze pruge od Niša do Skoplja, za koji će dve zemlje zajednički zatražiti sredstva od Evropske unije. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić rekla je danas da su potpisivanjem memoranduma o saradnji u oblasti železničkog saobraćaja između Srbije i Severne Makedonije dve zemlje trasirale put za budući razvoj i povezivanje dva već prijateljska naroda. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović izjavila je danas, posle sastanka sa ministrom spoljnih poslova i trgovine Mađarske Peterom Sijartom, da imamo podršku Mađarske u snabdevanju gasom, kao i dodatne količine uskladištenog gasa u toj zemlji za potrebe Srbije, zahvaljujući dobroj saradnji. U okviru predizborne kampanje za pokrajinske izbore u Staroj Pazovi listu Srpske napredne stranke došao je sinoć da podrži veliki broj građana. Miloš Vučević, predsjednik Srpske napredne stranke, svojim potpisom u Staroj Pazovi podržao je listu za pokrajinske izbore Aleksandar Vučić, Vojvodina ne sme da stane, a svoj potpis dao je i predsjednik opštinskog odbora SNS-a Đorđe Radinović. Ova lista deo je programa Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane i predstavlja jednu političku celinu, nosi u sebi prizmu pokreta i potiče iz naroda. Vučević je iskazao veliko zadovoljstvo što je došao u Staru Pazovu kod svojih prijatelja, a posebno mu je drago što je tu njegov dugogodišnji prijatelj predsjednik Đorđe Radinović, jer, kako kaže, iz ovog mesta u Sremu kretalo se uvek u dobre priče i ostvarivali su se dobri rezultati. Odlukom o raspisivanju izbora za poslanike u Skupštinu autonomne pokrajine Vojvodine, izbori su raspisani za 17. decembar. Opštinska uprava opštine Stara Pazova kao organ nadležan za ažuriranje dela biračkog spiska za područje opštine Stara Pazova izlaže na uvid deo biračkog spiska za područje opštine Stara Pazova. Birački spisak je izložen u zgradi opštine Stara Pazova, ulica Svetosavska 11, kancelarija broj 47, drugi sprat. Uvid u birački spisak i promjene u biračkom spisku građani mogu vršiti svakog radnog dana u vremenu od 8 do 15 časova, počev od 2. novembra do zaključenja biračkog spiska 1. decembra. Uvid u jedinstveni birački spisak u skladu sa zakonom koji uređuje zaštitu podataka o ličnosti može se izvršiti i elektronskim putem na zvaničnoj stranici upit.biratskispisak.gov.rs. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave uspostavilo je novu uslugu na portalu e-uprava zahtev za upis, odnosno promjenu podataka u jedinstvenom biračkom spisku. Uvid u jedinstveni birački spisak mogu vršiti i interno raseljena lica sa Kosova i Metohije koje imaju prijavljeno boravište na teritoriji opštine Stara Pazova. Zahtev za upis ili brisanje iz biračkog spiska, izmenu, ispravku ili dopunu podataka u biračkom spisku građani mogu podneti svakog radnog dana do 1. decembra do 24 časa kada organ nadležan za vođenje jedinstvenog biračkog spiska donosi rešenje o zaključenju biračkog spiska.
Građani mogu najkasnije 5 dana pre dana zaključenja biračkog spiska, odnosno do 25. novembra do 24 časa, podneti zahtev da se u birački spisak upiše podatak da će se na predstojećim izborima glasati po mestu boravišta u zemlji, izabrano mesto glasanja. Birači koji imaju boravište u inostranstvu obaveštavaju se da preko diplomatsko-konzularnog predstavništva Republike Srbije najkasnije 25. novembra mogu podneti zahtev da se u birački spisak upiše podatak da će na predstojećim izborima glasati u inostranstvu. Nakon zaključenja jedinstvenog biračkog spiska 1. decembra, građani zahteve za upis i promenu ili ispravku podataka podnose Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave preko opštinske uprave najkasnije 72 časa pre dana održavanja izbora. U narednih 7 dana maksimalna maloprodajna cena dizela biće niža za 3 dinara i litar će koštati 204 dinara, dok će se benzin prodavati po istoj ceni kao i ove sedmice za 180 dinara po litru. Juče je održana posljednja radionica sportsko-rekreativnih aktivnosti u okviru projekta Dnevni boravak za mlade i osobe sa invaliditetom Moj kutak u gradu Centra za socijalni rad Stara Pazova, a do kraja godine bit će još druženja i okupljanja sa različitom tematikom. Prošle godine su imali niz aktivnosti prihvatljivih za korisnike, a ove godine, pored edukativnih i likovnih, uveli su radionice fizičke aktivnosti za koje su angažovali profesora fizičkog vaspitanja Elvira Ignjatović, objasnila je Mirjana Sokolović, rukovodilac projekta. Projekat je podržao Pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova i traje 5 meseci već drugu godinu zaredom. Završava se u decembru. Za 30. novembar najavljena je konferencija vezana za dnevni boravak kao uslugu socijalne zaštite, jer krajnji cilj svih ovih aktivnosti jeste da i opština Stara Pazova konačno dobije dnevni boravak za mlade i odrasle osobe sa invaliditetom. Amatersko pozorište Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove u subotu izlazi pred svoju publiku sa novom predstavom Čuješ li majko moj vapaj, koju je po tekstu Vojislava Savića režirao Aleksandar Bako. Predstava počinje u 20 časova u pozorišnoj sali u Novoj Pazovi. U nedelju 19. novembra od 8 do 13 časova Pokrajinski zavod za transfuziju krvi i Crveni krst organizuju redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi u Novoj Pazovi. Novembarska akcija, kao i obično, biće održana u prostorijama osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava. Ukoliko ste raspoloženi da budete i saradnici volonteri, možete se prijaviti u Crveni krst najbliže opštinske organizacije i na taj način pomoći da zajedno širimo ideju i podižemo svest o značaju davalaštva krvi. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove odigraće sutra derbi 7. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije sa ekipom Tenta iz Obrenovca. Jedine neporažene ekipe sastaju se u hali Jedinstva od 19:30, a nakon ovog susreta lider na tabeli biće samo jedan tim. Iz redova staropazovačke ekipe pozivaju sve ljubitelje odbojke da dođu i podrže ih u pohodu na novu pobedu i prvo mesto na tabeli. Kuglaški klub Jadran iz Golubinaca sutra dočekuje ekipu Jedinstva iz Novog Bečeja. Utakmica 9. kola Superlige Srbije na programu je od 19 časova u Golubinačkoj kuglani. Jadran trenutno zauzima 5. mesto na tabeli, dok je Bečejsko Jedinstvo na 8. poziciji. U 15. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Omladinac iz Novih Banovaca dočekuje GFK Sloven iz Rume. Staropazovačko Jedinstvo igra sa Hajdukom 1912 iz Kule, a Podunavac iz Belegiša gostuje 1. maju u Rumi. U 15. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Starobanovački Dunav dočekuje Radnički iz Šida, dok će u Novoj Pazovi biti odigran komšijski derbi između Radničkog i Jadrana iz Golubinaca.
U 15. kolu Sremske lige Sremac iz Vojke igra protiv Srema u Sremskim Mihaljevcima. Omladinac igra od 11 časova, dok će ostali timove snage odmeriti od 13 časova. Sutra pretežno oblačno, hladno i vetrovito, na severu uglavnom suvo, a u ostalim krajevima mestimično sa kišom, u brdsko-planinskim predjelima sa snegom na istoku i jugoistoku Srbije, a sneg se očekuje ponegde i u nižim predjelima. Duvaće umeren i jak severozapadni vetar, povremeno sa udarima olujne jačine, usled čega se na planinama očekuje stvaranje snežnih nanosa. Najniža temperatura od 0 do 6, a najviša od 4 do 8 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.